Cela Bačka dobila ime po gradu Baču, tako da ovom gradiću tradicije ne manjka. Bač, nekada poznat po privrednim gigantima poput Slavije, Agrobačke i Labudnjače, sada se okrenuo razvoju turizma. Jedna od turističko-gastronomskih manifestacija jeste i takmičenje u kuvanju riblje kotlića, koja je prvi put održana pre 17 godina. Da se gledaoci ne čude kako Bač 17 put organizuje kuvanje ribljeg paprikaša, nije to ništa čudno ako se zna da je Bač, koliko znaju o Baču, Bač je jedno malo ravničarsko mesto u jugozapadnom delu Bačke, ali ako malo ko zna, odnosno trudimo se da što više ljudi sazna. Bač ima, što se tiče, mi smo turistička organizacija opštine Bač, čuvari bukvalno kulturnog nasljeđa opštine Bač. Bački kotlić biće organizovan u gradskom parku u Baču u subotu 21. avgusta od 17 sati. Pored takmičarskog dela u kuvanju ribljeg paprikaša biće upriličen i kulturno-umetnički program. Svi takmičari, učesnici i gosti moći će da uživaju u kulturno-umetničkom programu i nastupima Kulturno-umetničkog društva Mladosti iz Bača, ali i uz živu svirku. Obezbeđene su i nagrade za prvo, drugo i treće mesto, naravno za najbolji kotlić, za najlepše dekorisan sto, ali i za svakog kuvara imamo obezbeđenu nagradu. U subotu 21. avgusta svi putevi vode u Bač. Osim uživanja u nadaleko čuvenom ribljem paprikašu, ovaj gradić nudi niz zanimljivih istorijskih znamenitosti koji se mogu obići dok čekate da se paprikaš spremi. U prvom redu tu je nadaleko čuvena tvrđava u Baču, ali i katolički samostan kao i ostaci turskog kupatila.